Nakon procjene ljekara da joj zdravstveno stanje dozvoljava put do Istanbula, Fata Orlović je jutros otputovala u ovaj grad. Drago joj kaže da su dobri ljudi okupljeni oko udruženja Bosna Sandžak čuli za nju, pozvali ju goste i omogućili da bude dio aktivnosti koje će biti održane povodom obilježavanja godišnjice genocida stradanja Bošnjaka u Srebrenici. Nisu me primile na hađ. Primili su me da idem u lijepu Tursku. Zapaljujem svome doktoru Mahaniću, makar me vodi u Tursku, i to mi je želja, da vidim i naš tam narod. Na putovanje nije mogla sama. Sa njom su otišli čerka i profesor dr. Šekipo Mihanić, ljekar koji dvije godine intenzivno brine o njenom zdravlju. Imala je i nekih zdravstvenih problema, pa smo je liječili ovdje na kliničkom centru, hvala Bogu, uspješno. Evo i u nekom prošlom periodu je bilo još nekih aktivnosti. Dakle, sve ovo što se radi, radi se sistematično i radi se u kontinuitetu, i ovo je samo nastavak tih aktivnosti koje smo ranije zacrtali. Život Fate Orlović pratile su brojne nedaće. Sjećanja na ratni period ne jenjavaju. Borba za uklanjanje crkve iz njenog dvorišta dodatno je narušila njeno zdravlje. Uprko svemu kaže da ima još snage i za priču i za putovanja. Za njen dolazak u Istanbul odavno se zna. Evinin bahçesine kilise yapıldığını gören Müslüman nine Fata Orlović. Ovo što planiramo narednih dana je samo nastavak aktivnosti koje su evo prošle godine zacrtane u organizaciji kolegija iz profesora Ajhana Olcaja iz Istanbula. Kolega je invazivni kardiolog. Vodi jednu grupu profesora, doktora koji su porijeklom Bošnjaci sa prostora Bosne i Hercegovine i sa prostora Sandžaka, i prošle godine su već započele aktivnosti vezane za hadž nane Fate Orlović, a onda nekako po završetku te akcije planirana je i aktivnost organizacije odlaska nane Fate u Istanbul. U Istanbulu će biti do 8. jula. Kurban Bajram Nana će dočekati u svojoj kući, u Konjević polju. Volim što sam svoju avliju očistila i svoj lijepi narod, kogod ima svoju dušu, pogleda kako je fino sad. Onda nije bilo rato tako u mnje. Jer 42 Bajrama, 40 Bajrama, ja nisam Bajramovala. I ovu priču će ispričati prijateljima u Turskoj. I ne samo ovu. Ima Nana puno priča kojima će Bošnjacima evocirati uspomene na težak život, stalnu borbu i ljubav prema zemlji u kojoj živi. Proputovala je, kaže, svijet. Pa najvolim Bosnu. Planirana je i posjeta predsjedniku parlamenta Republike Turske. Po povratku u Bosnu i Hercegovinu, profesor dr. Šekibo Mihanić nastavit će ljekarske aktivnosti vezane za obilježavanje godišnjice stradanja u Srebrenici. Nana Fata prenijet će utiske i poruke prijatelja iz udruženja Bosna Sandžak iz Istanbula. Pred njima je period u kojem će zajedničkim snagama boriti se za stabilnost njenog zdravstvenog stanja, kako bi naredne godine mogla ispuniti petu islamsku dužnost i njenu veliku želju – hadž.